Gradonačelnik Tuzle Jasmin Imamović posjetio je danas memorijalni centar Srebrenica Potočari i tamošnjoj biblioteci poklonio 370 knjiga. Emir Suljagić, direktor memorijalnog centra, zahvalio je gradonačelniku Imamoviću na donaciji koja, kako kaže, mnogo znači za centar. Prvo da se zahvalim Jasminu Imamoviću, gradonačelniku Tuzle, iz nekoliko razloga. Prvo, zato što je Jasmin mimo i nezavisno od ovoga prijatelj memorijalnog centra. A grad Tuzla je na njegov prijedlog bio, ako ne prvi, onda sigurno jedan među prvima koji je izdvojio budžetsku podršku za memorijalni centar, i to u nemalom iznosu od 50.000 maraka. A ovo je današnja donacija, dakle 370 knjiga koje su lične njegove, je samo jedan, kako kažem, mali dodatak i nastavak tome što je Jasmin do sad uradio za nas, i ja sam prilično siguran, uvjeren da ćemo mi nastaviti da radimo zajedno. Tuzla je najveći veliki grad koji je nama najbliži Srebrenici, najbliži memorijalnom centru. Mi smo upućeni i na Tuzlu i na cijeli kanton, i siguran sam da ćemo i u budućnosti imati priliku da radimo, i mislim da su ta vrata uvijek bila otvorena, nije čak trebalo ni kucati na njih. Ovo danas je dokaz da je tako. Ja želim da se zahvalim Jasminu, dakle, lično, kao građaninu, kao čovjeku, jer ovo, kao što rekao, izlazi izvan realnog okvira njegovog posla i njegovih nekakvih nadležnosti i obaveza. Srebrenicu trebamo često posjećivati, ne samo 11. jula, istakao je gradonačelnik Tuzle Jasmin Imamović. Moramo sačuvati kulturu i znanje o tome što se dogodilo, a ovdje se dogodio genocid. Dakle, najmračnija strana novije evropske istorije. A kako se to ne bi ponovilo? Jako je važno u tom kontekstu biblioteka, arhiv i, mislim, i galerija. Moramo sačuvati istinu, jer je istina ugrožena. Ako mi ne budemo dovoljno govorili o istini i ne obezbijedimo dovoljno čuvara istine, kao što su knjige, ali i druga umjetnička djela, onda će dominirati laž. Dakle, istina je jača od laži, ali samo pod uslovom da se istina njeguje i održava. Ja sam optimista kako je Emir Suljagić došao za direktora memorijalnog centra, jer je snaga, motor koji će svojom energijom, a i svojim ugledom, pomoći da se udruže sve bosanske snage, da se što prije dovrši memorijalni kompleks. Dakle, ne centar samo, nego to je čitav memorijalni kompleks ovdje u Srebrenici. I mi na taj način branimo od budućeg genocida čitavu Evropu. U memorijalnom centru su ove godine odlučili oformiti biblioteku i pozvali su sve koji mogu da doniraju knjige. Do sada se ovom pozivu odazvao veliki broj ljudi, kaže Emir Suljagić, direktor memorijalnog centra. Odlučili smo da ovu biblioteku napravimo tako, dakle, da pozovemo građane Bosne i Hercegovine da nam se pridruže, da pomognu, da daju svoj doprinos. Ovo, dakle, danas je jedan građanin Bosne i Hercegovine koji je taj poziv shvatio i došao, kao što rekao, dakle, u ličnom svojstvu i u ličnom kapacitetu. Za nekih 5 mjeseci ovdje će, dakle, ovaj dio zgrade će biti potpuno obnovljen. Iza ovih zidova će biti, dakle, smješten naš prvi arhiv, vjerovatno najozbiljniji tog tipa u ovoj zemlji u ovom trenutku, i radit ćemo dalje. Mislim, nemamo pravo da stojimo. Kapacitet biblioteke je oko 12.000 knjiga, kaže Azir Osmanović, kustos u memorijalnom centru Srebrenica Potočari. Mi smo, evo, početkom ove godine pokrenuli tu akciju prikupljanja knjiga ovdje u biblioteci memorijalnog centra Srebrenica Potočari. Do sada smo prikupili negdje oko 12.000 knjiga. Zadovoljni smo odzivom naših ljudi, institucija i organizacija koje se uključile u ovaj projekat prikupljanja knjiga za našu biblioteku. Pozivamo i ostale da se priključe
ovoj akciji. Inače, sama biblioteka kao objekat urađena je 2013. godine i nažalost, ali ona je bila prazna sve do par mjeseci, tako da, evo, kao što možete vidjeti, danas je ovdje veliki broj knjiga i mi se nadamo da će u budućnosti biti još više. U Memorijalnom centru Srebrenica Potočari u toku su završni građevinski radovi, a gradonačelnik Tuzle Jasmin Imamović pozvao je sve koji mogu da daju svoj doprinos i pomognu završetak radova.